Dokument od 14. travnja 1858. potvrđuje da je Eduard Meder, vlasnik ljekarne K Crnom Orlu, još prije 1799. Taj dokument se izdaje povodom dopusnice za kupnju ljekarne magistra farmacije Franji VI. Ljekarna je tada vrijedila 15.000 forinti. Prva ljekarna u gradu vjerojatno je bila vojna i počela je prema nekima s radom 1726. godine. Nalazila se na uglu današnje Banjavčićeve i ulice Grguraninskog. Prvi karlovački ljekarnik za kojeg se zna bio je Matija Meder. travnja 1895. navečer na sam Uskrs osjetio se u Karlovcu i Hrnetiću jači potres. Pritom su oštećene neke starije zgrade i crkve. Epicentar potresa bio je u okolici Ljubljane. U Karlovcu su se i kasnije osjetili potresi, osobito oni s epicentrom u sjevernoj Italiji i zapadnoj Sloveniji. Milije moji, Karlovkinje i Karlovčani, ljeta gospodnjega 1852. 14. travnja. Ova prilika koja se pruža bratu da zaplovanom postane, dade opet danas kod obeda povod razgovoru. Još te sinoć, prije nego lega smo spavati kod večere, povedo smo mi razgovor svačemu. Umu, srcu, gludnji i tako dalje i tako dalje. I ja se ne mogu s Weberom u mnenjih složiti. Milije moji, sanje moje za ono što želim ja. Uzalud bijahu kolebanje u noći ugodno neugodne. Čitav dan me činiše zlovoljno. No dakle, kod obeda povede se razgovor o plovaniji. Ja izrečem da ja bratu na ladanje ne bi išla, nego u svet se otisnula. Svijet. Ha? I po njemu furala se dok mene nestane. Ma suprotstavila se sestra, pa mi opet prodiku drži o mojim obvezami. A, milije moji, tako je to. A kad za me biti će mi esta i vremena, kada? 3 metra ispod zemlje. '94. delegacija sindikalnih aktivista sa Sicilije posjetila je karlovačke samostalne sindikaliste gdje su se informirali o sindikalnim aktivnostima u gradu koji trpi stalne napade srbočetničkih odmetnika. Dogovorena je potrebna pomoć prognanim i izbjeglim te potrebitim članovima. '2003. promovirano reprint izdanje knjižice Grad Karlovac i njegove koranske kupelji autora Abzeka u hotelu Korana Srakovčić. U sudjelovanje velikog broja Karlovčana o izdanju govorio je profesor Ivan Jurković. Na smotri malih pjevačkih grupa, ženska vokalna grupa Karlovčanke sudjelovala je s pjesmom Tičice. Koja nosi dužu i ljubicu, ona pada nje.
Spokoj.